Nova stranka je u Jagodini do sada imala povereništvo. Za predsjednika gradskog odbora izabrana je Katarina Jokić. Sednici je prisustvovao i predsjednik stranke Zoran Živković. To je nastavak širenja infrastrukture nove stranke. U Jagodini do sada nije bilo dovoljno ljudi da bi smo bili zadovoljni sa brojem za formiranje odbora. Sad je to promenjeno, tako da ja očekujem da će Jagodina i ljudi iz Jagodine imati prilike da preko Katarine i njenih kolega iz našeg odbora čuju šta to nudi nova stranka. Pred nama su izbori, bar predsjednički, ako ne i parlamentarni, tako da će novi odbor u Jagodini imati odmah obavezu narednih mesec dana ili malo više, a počet će za nekih 7 dana da promovišemo naše kandidate na ovim izborima, a to je, kao što srpska javnost već zna, Saša Janković. Živković je ovom prilikom ocenio da je izvesno da će u drugom krugu predsjedničkih izbora biti predstavnik vladajuće koalicije i kandidat koga podržava nova stranka, dosadašnji zaštitnik građana Saša Janković.